Prijatelji fudbala, pozdrav sa omladinskog stadiona na Karaburmi, gde smo posle toliko vremena, posle toliko godina doživeli da vidimo pravu fudbalsku atmosferu, pravu fudbalsku sliku pred jedan derbi kao što je utakmica OFK Beograd Crvena Zvezda, susret treće plasiranog i četvrto plasiranog tima na tabeli naše prve savezne lige u 28. kolu. Na centru igrališta stadiona na Karaburmi, na čijim tribinama trenutno ima 5-6 hiljada posmatrača, ali ispred čijih kapija su dugi, dugi redovi onih koji čekaju da kupe ulaznicu, tako da se očekuje da će utakmici OFK Beograd Crvena Zvezda prisustvovati i preko 10 hiljada posmatrača. Predvođeni sudijom Zoranom Arsićem iz Subotice i njegovim pomoćnicima Goranom Jovanovićem iz Smedereva i Rajkom Čirkovićem iz Beograda, na teren su izašli sledeći igrači. OFK Beograd, na golu Dragan Drašković, potom Bratić, Drageljević, Pavićević, Kuzmanovski, kapiten ekipe, Popović, Rađenović, Petković, Anđelković, Đurković i Divić. Ovog časa Arsić iz Subotice je dao znak za početak utakmice. Sa centra su krenuli fudbaleri Crvene Zvezde, koja igra u sastavu. Na golu je Kocić, Dudić, Glogovac, Lalatović, Bunjevčević, Gvozdenović, Dejan Ilić, Bošković, Pjanović, Dragan Stevanović i Blaže Georgijovski. Teče 14. minut igre. OFK Beograd je krenuo ka golu Crvene Zvezde, nema prekršaja. Branko Bošković, Bošković, desno mu je Stevanović, levo Pjanović, a on daje loptu Georgijovskom. Georgijovski šutira i pogađa. Blaže Georgijovski, 1-0 vodi Crvena Zvezda. 14. minut igre. Bratić, Petković prema Popoviću, tu je Dudić. Dudić, zamalo da mu ova varka ne prođe. Bunjevčević traži Pjanovića. Pjanović u duelu sa Bratićem. I evo Pjanovića, Pjanović u 16-tercu, lopta za Georgijovskog, ostaje 0-1. Bosanac. Lopta prema Diviću, ispred njega Lalatović, ali iz drugog plana šutira Rađenović. Ostaje međutim 1-0 za Crvenu Zvezdu u 56. minutu igre. Ćurković izvodi ovaj korner. I sada pomalo smešna scena u 16. tercu Crvene Zvezde. Mladi Marijan Marković je promašio čitav fudbal i to je osmi udarac iz ugla za fudbalere Crvene Zvezde, odnosno za fudbalere OFK Beograda. Izvešće Božo Đurković. Skočio je tamo Bunjevčević, pritisak OFK Beograda, greši Petković. Glogovac. Lopta za Gvozdenovića. Sada prekršaj Popovića. Teče 57. minut, fauliran je Marijan Marković. Bunjevčević prema Stevanoviću, Stevanović, Bošković 2-0, Branko Bošković. Ali ne,
Arsić pokazuje da je to indirektan udarac, da je neko od igrača Crvene zvezde bio u ofsajdu. Ostaje 1-0 za Crvenu zvezdu. Nisam primetio ofsajd poziciju, istrčao je golman Drašković, prevario ga je Stevanović, prebacio ga, bio je bolji u skoku, lobovao ga, a onda je Bošković samo potvrdio let lopte ka mreži. Branko Bošković. Bošković, bio je to direktan udarac na gol Draškovića. Hoće li više od 10.000 ljudi na omladinskom stadionu videti još koji gol? Lopta za Lerinca. Lerinc prema Stevanoviću. Tu je Drageljević, greši! Sada njegovu grešku ispravlja Drašković. Prva velika prilika, ne računajući onaj gol. Sada Lalatović prema Gvozdenoviću, a onda Stevanović se odlučio na udarac i po mom satu 83. 84. minut igre. Bosanac, Todorovski. Todorovski najviši rastom sa najnižim Marijanom Markovićem. Todorovski centrira pravo ruke Kocića. Marković ispred njega, Todorovski zaustavlja ga za trenutak, a onda ponovo Dejan Ilić prema Markoviću. Marković u 16-tercu. I omladina Crvene zvezde je sada prebrzo reagovao, imao je vremena i da se namesti. Lopta za Lerinca. Lerinc u prazno do Gvozdenovića. Ne, na toj strani je Dejan Ilić. Evo lopte za Stevanovića. I sada je pogodila lopta Bratića. Dobro je to blokirao Aleksandar Bratić. Velika prilika da Crvena zvezda obezbedi pobedu. U 86. minutu igre odlazi u nepovrat. Ostaje vodstvo od 1-0. A šesti korner izvešće Branko Bošković. Na drugoj stativi nema ni jednog igrača Crvene zvezde i loptu će u igru vratiti Dragan Drašković. 3-4 minuta do kraja. Pavićević. Greši Pavićević. Gvozdenović i Bošković kombinuju. Lopta za Lerinca. Prilika za kontranapad. Lerinc 4-4. Lerinc, šta će uraditi? Kome će dati loptu? U prazno do Stevanovića. Stevanović sam 2-0 za Crvenu zvezdu. Dragan Stevanović. 87. minut igre. I kao kod onog vodstva od 1-0, posle fantastično izvedenog kontranapada, fudbaleri Crvene zvezde došli su do drugog gola i najverovatnije do 3 boda na ovoj utakmici. Posle zaista efektno i brzo izvedenog kontranapada, kao u slučaju prvog gola kada je Bošković vodio loptu duž cele polovine OFK Beograda, tako je sada Leo Lerinc došao do 16 terca, u pravom trenutku poslao loptu do Dragana Stevanovića koji je u Crvenu zvezdu došao na početku prolećnog dela prvenstva iz ekipe Rada. I drugi pogodak Dragana Stevanovića u dresu Crvene zvezde posle gola u Podgorici, evo i sada na Karaburmi, majstorski je smestio loptu pored istrčalog golmana Draškovića. Ali da vidimo sada Divića u prodoru. Divić i onda 11 terac za OFK Beograd, jer je po mišljenju sudije Arsića Lalatović oborio Divića u 16 tercu Crvene zvezde u 89. minutu. 11 terac za OFK Beograd.
Da li je postojao prekršaj ili nije, ja ne mogu reći. To ćete vi najvjerovatnije vidjeti na ponovljenom snimku i uverite se sami. Bilo kako bilo, u posljednjim trenucima utakmice na Karaburmi, 11 terac za tim OFK Beograda. Izvešće najbolji strelac OFK Beograda, Petar Divić, 2-1 za Crvenu zvezdu. Lopta je već bila na ruci Aleksandra Kocića, pročitao je njegovu nameru Divića, golman Crvene zvezde, ali bio je to jak udarac i mreža Crvene zvezde se zatresla. I mladi Marković šalje loptu van igre, a Arsić ovog časa svira kraj jedne od derbi utakmica 28. kola prvenstva Jugoslavije na Karaburmi u predivnom ambijentu pred više od 10.000 ljudi. Crvena zvezda, OFK Beograd 2-1, strelci u 14. minutu Georgijoski, 1-0, u 89. minutu Stevanović 2-0, u 90. minutu iz 11 terca Petar Divić je postavio konačan rezultat. OFK Beograd 1, Crvena zvezda 2. Crveno-beli nastavljaju poteru za odbeglim Obilićem i Partizanom u borbi za naziv šampiona Jugoslavije.